31-31, koliko je realan ovaj rezultat na kraju? Pa čim je završio tako onda je realan. Mislim da je Vardar danas odigrao stvarno jednu dobru utakmicu. Nisu svi segmenti zadovoljeni kao što je to bilo u prethodnim utakmicama. Jer jednostavno mi smo uvijek navikli da naši golmani budu na vrhunskom nivou. Bože moj, njima se desi možda jedan dan malo loši, sigurno da je neki drugi dan da bi Arpad i Milić da bi pohvatali sigurno ove šuteve sa distance. Jer danas je Wisla stvarno u velikoj formi, vidjeli smo zadnju utakmicu sa Barcelonom, zadnju utakmicu sa Levenom. I eto, jednostavno im idu ti šutevi sa distance sa 9-10-11 metara i jednostavno to je teško za odbranu stvarno kad te propucaju, ali opet i pod takvim okolnostima završili smo neriješeno i Vardar je prvi i sad čekamo četvrtfinale i to je ono što je najbitnije da u aprilu tamo kad je četvrtfinale da tad budemo u vrhunskoj formi. Vardar веќе знаеше дека е прв на табелата. Дали е тоа предност или е недостаток, притисок повеќе или помалку? Pa nekako Vardar uvijek kad ima pritiska, kad se zna da je teško, kad mnogi očekuju velike stvari od Vardara, tad Vardar i napravi top rezultat. Mislim, stvarno slažem se s tobom da je ovaj rezultat nešto značio da bi to sve bilo i malo drugačije. Iako ponavljam, odigrali smo dobru utakmicu, ali sigurno da bi se i ostali segmenti zadovoljili i da bi Vardar danas sigurno slavio. Долга пауза не очекува до четвртфиналето, таму Кил или Хелце. Što odgovara povijek za Vardar? Pa mi sad imamo dvije utakmice CH lige u Srbiji. Jednostavno 7 dana smo sad na putu i poslije toga imamo mali odmor. Pa prije toga Final Four CH lige, to ne smijemo zaboraviti jer moramo odbraniti titulu od prošle godine i onda dolazi četvrtfinale. Mislim da igramo sa pobjednikom Segeda i Kielcea, tako da ne znam, oba dva trenera su španjolsko ruho nekako i španjolski sistem. Poznajemo se dobro i sa jednim i sa drugim, tako da sigurno da će biti dobro nadmetanje, ali kažem, s kim god igra Vardar je favorit. Hvala vam.